Pozdrav svima. U današnjem tutorialu, od niza tutoriala o dizajn patternima, pričat ćemo o posljednjem dizajn patternu od ovih tutoriala, a to je Apstract Factory pattern. Šta je Apstract Factory pattern ili Apstraktna fabrika? To je pattern ili šablon koji vam omogućava da napravite, kao što smo imali znači, u prvom tutorialu factory pattern, koji nam je omogućavao da napravimo različite objekte tako što samo kažemo koji da nam dobavi. Ovdje ćemo imati mogućnost da napravimo fabriku koja će nam moći da vrati različite fabrike u zavisnosti od koje tražimo. Znači, ja ako zatražim fabriku, recimo imat ćemo konkretan primjer ovdje, pa ćemo proći kroz to, ali sad ću vam pokušati da vam malo objasnim. Znači, ako zatražim recimo sad zamislite da imate kako imate vaš nameštaj u kući i sad vi imate recimo nameštaj koji je malo više moderniji, vi bi želili da tražite moderne neke stolice, moderne stolove, ne želite možda one koje su malo iz viktorijanskog doma, znači one malo kao stariji dizajn, to ne želite, ne želite moderno. Onda bi imali znači, recimo dve te tako fabrike tih stolica, stolova i tako dalje. Imali bi dve fabrike i šta bi radili? Znači, vi bi se pozivali na tu apstraktnu fabriku i rekli bi joj, ej, hoću, trebaju mi samo moderne stolice, recimo. I ona će sama da unutar svoje logike preusmeri svu pažnju na modernu fabriku i kad god vi tražite stolicu ili sto, ona će da dobavlja stolice i stolove iz te fabrike. Znači, neće uopšte dodirivati onu viktorijansku fabriku. E, to vam je sad kao neki primjer kao koji mogu da sprovedem sa nekim realnim, sa vašim okruženjem, kako da kažem. Ali sad ćemo provesti kroz primjer u kodu. Znači, ovdje na dijagramu sad možete vidjeti implementaciju te apstraktne fabrike kroz onaj primjer sa oblicima. Znači, imamo tu apstraktnu fabriku i imamo u njoj metodu za dobavljanje oblika. Znači, ja ću joj samo reći ej, dobavi mi oblik, a prije toga ću joj reći kakvog tipa oblik želim. Kakvog tipa ovdje mogu da imam jeste običan oblik, znači to je krug, to jest u ovom slučaju kvadrat i pravougaonik, ali mogu dobavljati i ove kao zaobljene oblike. I ako ja kažem ovoj apstraktnoj fabrici, hej, ja hoću danas zaobljene oblike, ona će svoju pažnju kroz ovaj get shape metodu fokusirati na ovu rounded shape factory i pozivat će njenu get shape metodu koja će unutar odavde dobavljati rounded rectangle i rounded square objekte. Znači, dobavljat će te zaobljene objekte. To bi bila onako teorija znači, na osnovu ovog diagrama, a sad ćemo mi prijeći na kod u Visual Studio. Znači, idemo ista procedura, napravit ćemo ovaj projekat konzolni, ubacit ćemo one oblike koje smo imali iz prethodnih tutoriala, pa ćemo započeti s njim. Dobro. Sada kada smo otvorili projekat i kad smo dodali te fajlove u projekat, znači ako smo dodali kvadrat, pravougaonik i ovaj iShape, sada možemo znači, započeti. Koja bi bila prva stvar koju bi napravili jeste upravo one zaobljene verzije znači, ovih postojećih oblika. Pa ajde njih prvo da napravimo. Znači napravit ću rounded rectangle. Dobro, to će biti public i namestit ću da on ima također metodu draw koja će ispisivati čao, ja sam zaobljeni pravougaonik. Dobro, sad ćemo napraviti i zaobljeni kvadrat. Znači, rounded square
I isto ćemo u njega staviti public class ovo i stavit ćemo metodu draw koja će se ispisivati ćao ja sam zaobljeni kvadrat. Ok, super. E, sad znači kad imamo osnovne oblike, možemo napraviti znači tu fabriku tih oblika, znači jednu običnih, jednu zaobljenih, pa da nastavimo s time. Dobro, sad pre nego što nastavimo dalje, znači pre nego što napravimo one zapravo fabrike za oblike, znači moramo napraviti enumeraciju za shape type i moramo napraviti, znači pre tih fabrika, apstraktnu fabriku. Znači shape type smo napravili ovako kao enumeraciju rectangle i square, to napravite i onda možete ovdje dodati, znači klasu, abstract shape factory, ćemo reći da je public i reći ćemo da je abstract. Šta se to znači? To znači da ovaj klasa, znači objekat ove, objekat ove klase, znači objekat tipa ove klase, on ne može da se instancira. Znači njega kad bi probali ovdje da instanciramo, ne bi mogli. Znači evo sad, ono šta vam to znači, znači to je ovdje kao što smo kucali ranije, SF, jednako new abstract shape factory, kad bi probali ovdje uradimo, prijavilo bi nam grešku, ne može da se instancira. Zašto se koristi abstraktna, abstraktni ova ključna riječ i zašto se prave abstraktne klase, one se prave sličan je princip kao interfejsi, znači prave se da bi mogle postoje druge klase koje će implementirati za sigurnošću iste ove funkcionalnosti koje definiše abstraktna klasa i da bi mi onda mogli poslije da je koristimo. Samo što je ona limitirana po tome što sve te klase naredne mogu samo jednu abstraktnu klasu da nasljeđuju, ne mogu više. Znači, dok jedna klasa znači, može nasljeđivati više desetina ili više interfejsa, znači više od jednog, svaka klasa ne može da nasljeđuje više od jednu abstraktnu klasu. E sad, znači, ovdje treba da definiše metodu koja će biti također abstraktna i koja će se zvati, koja će vraćati iShape i koja će se zvati getShape. Njoj ćemo prosljeđivati upravo ovaj definisan shape type. I ovako ćemo staviti tačku zarez, znači nema definisan svoj svoje tijelo, znači šta se dešava u toj funkciji zato što je ona abstraktna. E sad treba da napravimo znači te ostale fabrike. Znači napravit ćemo prvo običnu shape factory, znači običnu fabriku običnih oblika, shape factory. Stavit ćemo da je public. I stavit ćemo da nasleđuje ovu abstract shape factory. Odmah će nam prijaviti da treba da implementiramo te metode njene. Tako ćemo implementirati taj getShape. I sad ćemo samo ovdje unutra, znači šta treba se desi. Mi treba da, znači ako nam korisnik traži da mu vratimo običan oblik, mi treba da mu vratimo znači, običan oblik i kog tipa, ovdje ćemo tačno imati, znači on će nam reći ako nam traži kvadrat ili nam traži pravougaonik. Znači sad ćemo ovdje reći, znači ako je u slučaju da je pravougaonik, onda ćemo ovdje vratiti novi običan pravougaonik. A u slučaju da nam je kvadrat, onda ćemo vratiti samo novi square ili kvadrat. Aha, da. Ovdje nam ne trebaju breakovi, to ćemo ukloniti ipak, zato što je return sasvim dovoljno. I pošto mi dalje prijavljuje crveno, ako se ne desi s kojim slučajem, neki možda bug u kodu ili nešto se desi da nam prosledi korisnik da traži neki treći oblik koji ne postoji još uvijek, mi ćemo ovdje samo da mu vratimo null. E dobro, mi smo sad rešili, znači običan shape factory, sad ćemo napraviti rounded shape factory koji će nam vraćati te zaobljene oblike, pa hajde napravimo to, rounded
shape factory. I znači on će nam se isto ponašati kao shape factory u smislu naslijedit će znači abstract shape factory, implementirat će njenu metodu get shape, ali znači u ovom switchu će da vraća znači zaobljene oblike. Znači rectangle vratit će new rounded rectangle. I ovako isto za square će vratiti rounded square. Ok, samo da vidimo šta nam prijavljuje grešku. Aha, da. Zaboravio sam izgleda da ovdje dodam da naši oblici rounded rectangle i rounded square nasleđuju iShape. To nam je bitno. Tako da, evo, to ćemo ostaviti i onda ćemo samo vratiti ovdje također null ako slučajno zatraži neki treći oblik. E super, sad imamo napravljene znači, fabrike ovaj, za zaobljene oblike, za obične oblike. Sad treba to nekako da i iskoristimo. E sad kako ćemo to iskoristiti? Napravit ćemo jednu klasu koja se zove recimo factory color. Factory color. I reći ćemo da ta klasa u svom konstruktoru prima boolean vrijednost, znači da li je istina ili neistina, znači true ili false. Boolean prima da li želimo da nam se dobavi zaobljeni ili običan oblik. Znači, ako nam se prosledi da želimo rounded, onda ćemo mi ovdje da iskoristimo rounded shape factory. Ali, pošto mi moramo da smestimo taj objekat od te fabrike za zaobljene oblike, mi ćemo ovdje morati da napravimo jednu privatnu promjenljivu, privatnu abstract shape factory, ovako, koju nećemo ovdje instancirati, ali ćemo ovdje reći da je nova rounded shape factory. A ako nam se prosledi da nije, onda ćemo običnu shape factory napraviti i to će biti to. E sad možda se pitate kako sam ja sad uspeo ovdje da sa desne strane da stavim da je new rounded shape factory jednako abstract factory. Zar nisam rekao da abstract factory ne može da se inicijalizuje zato što je abstraktno? Pa to jeste tačno. Znači ja kad bi stavio ovdje abstract shape factory ne bi moglo se inicijalizuje. Ali šta je fazon? Jeste što ovaj rounded shape factory nasleđuje ovu abstraktnu shape factory. Time mi garantuje da će imati ovu metodu get shape. A pošto ona nije abstraktna, ja nju mogu da inicijalizujem i zato ja ovo mogu da uradim. A zašto ja sve na ovakav način radim, jeste zbog toga da ja posle, kada evo, u ovoj metodi recimo public iShape get shape, sad ću ja proslijediti shape type, i ovdje ću samo vratiti od abstract shape factory get shape i posljedit ću type. Šta se ovdje zapravo desi? Ja u ovoj liniji koda uopšte ne zavisim od toga koje sam ja prethodnu, znači uopšte mi ne interesuje koju sam ja tačno prethodnu ovu fabriku odabrao. Znači ja ću samo reći koja god da je fabrika, samo mi dobavi neki oblik. Znači ja sam ti ranije rekao koja je dalje zaobljena ili nije i ti sad tu fabriku koja jeste pozovi i daj mi njen oblik koji ja tražim. E, to je poenta i zašto se koristi. Znači slično je kao nešto smo interfejs koristili par puta, ali ima svoje namene. E sad ću ovaj factor color da iskoristim ovdje u program CS-u. Znači factor color jednako factor color. I sad ono mi prijavljuje grešku zato što treba proslediti, znači sad trenutno ajde, recimo neću zaobljene oblike i sad ću pozvati ovdje fc
tačka get shape i prvo ću dobaviti recimo rectangle. I sad ću vidjeti, ajde, šta mi prvo ispisuje, pa ćemo onda nastaviti dalje. Znači, evo sad kad bi pokrenuo, trenutno, znači, ne dobijam ništa, ali ovdje treba da pozovem se, znači, nakon što dobavim oblik, treba se pozovem na njegov draw, da bi mi se ispisalo nešto na ekran. Znači, u ovom dijelu će se dobaviti neki oblik i onda ću se ja pozvati na taj oblik kroz ovu tačku i pozvat ću se na metodu draw. I sad bi trebalo da mi se ispiše, znači ćao, ja sam pravougaonik i to je skroz ok. E sad ću napraviti, znači nakon ove linije, pozvat ću se na isti ovaj fc i napravit ću factory color koji će da mi proizvodi ili dobavlja zaobljene oblike. I sad ja kad ovaj pozovem get shape i prosledim recimo square i opet pozovem se na draw, trebalo bi da mi drugi oblik ispiše, ja sam zaobljeni kvadrat kao što ispisuje. I to je to. To vam je u suštini cijela poenta te apstraktne, znači fabrike, da ona može da iskoristi više različitih fabrika i na osnovu vas, znači koji zahtevate, tražite nešto od nje, da na osnovu jednostavnih nekih termina vi, ona sama odabere tu fabriku i dobavi vama šta vam treba. To bi bilo to. Čujemo se u daljim tutorijalima.